Snabdevanje električnom energijom u Srpskoj od 1. aprila prošle godine u nadležnosti je Elektroprivrede Republike Srpske, koja je dobila ovlaštenje od Vlade Republike Srpske. Zbog toga su potrošači bili u obavezi da potpišu ugovor o isporuci sa ovom institucijom. Onda su na scenu stupila udruženja potrošača, među kojima je bijeljinsko udruženje Zvono. Nakon brojnih sastanaka sa nadležnim iz Elektroprivrede Republike Srpske, usaglašen je dokument o isporuci električne energije koji je u skladu sa zakonskim aktima. Koji preporučujemo potrošačima da ga potpišu. To su ugovori na neodređeno vrijeme i u njima, pored zakona o električnoj energiji, ugrađen je i zakon o zaštiti potrošača. Što je važno u tome da bi mogli potrošači ostvariti svoja prava, naravno prije nego što dođe do nekih sudskih postupaka i tako dalje. Znači, preko udruženja potrošača i komisija koja će se formirati, tek su sad u fazi formiranja, moći će se, znači, van sudskim putem, da tako kažem, rješavati ovi problemi. U skladu sa Zakonom o pravima potrošača, svaki davalac ekonomskih usluga mora formirati komisiju za razmatranje žalbi potrošača na određene usluge. Tako će biti oformljena i komisija u Bijeljini, koja će biti i centrala za cijelu Republiku Srpsku, a bavit će se rješavanjem problema vezano za isporuku električne energije u drugostepenom postupku. Ona će biti sačinjena od po tri predstavnika Elektroprivrede Republike Srpske i Bijeljinskog udruženja potrošača. Sada je kao drugostepeni organ se pojavljivala regulatorna agencija i ona je bila i ona i sad se vodi u ovim opštim uslovima i u zakonu električne energije, ali sad imamo još jedan korak prije nego što se dođe do regulatorne agencije, odnosno da se ide Republičku tržnu inspekciju, koja je već neko ko može doneti odgovarajuće rješenje, mi predlažemo. Naravno, pokušavamo da nađemo rješenje u vansudskom, kako se to kaže, pravno poravnanju. U Bijeljinskom udruženju Zvono tvrdi da je ugovor o isporuci električne energije u skladu sa zakonskim aktima, što je razlog više da potrošači pristupe potpisivanju tog dokumenta. Obzirom da je na ovaj način otvoreno tržište električnom energijom u BiH, postoji mogućnost potpisivanja ugovora i sa drugim distributerima. U narednom periodu sigurno će doći do poskupljenja električne energije i za domaćinstva, kao što je i za ovo. U tom slučaju će se sigurno pojaviti i novi trgovci, već ih ima, registrovano ih i u Republici Srpskoj i u Bosni i Hercegovini, znači na nivou BiH, koji će naravno ponuditi struju po nekakvim određenim uslovima. Ti ugovori koji se budu nudili, mi sad imamo i tekako dobru osnovu da tražimo da i u njima bude zakon o zaštiti potrošača, da ljudi budu zaštićeni, da im se ne dešavaju neke vrlo neprijatne stvari koje na kraju se najčešće završavaju na sudovima. U Bijeljinskom udruženju potrošača zadovoljni su ugovorom o isporuci električne energije i nadaju se da će biti daleko manje sudskih sporova vezanih za ovu oblast u odnosu na protekli period.